Plesni klub Flamenko Tuzla i Centar za kulturu Tuzla organizuju večeras na Ilinčici plesno veče uz zalazak sunca. Ovaj ćemo događaj najaviti u nastavku. Razgovaramo sa Namikom Trutovićem, predsjednikom Plesnog kluba Flamenko. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo dakle, večeras plesno veče uz zalazak sunca. Pa jesu, imamo ovi stariji članova koji dolaze na plesnu sekciju, to je u stvari plesna radionica gdje se uče sve vrste plesova koje se mogu plesati uz muziku koju inače se pušta na mjestima gdje ljudi izlaze ovdje u Bosni i Hercegovini, pa i dalje. Tako da nema baš puno mjesta gdje bi se moglo zaplesati. Možda čak nema ni jedno. Tako da smo mi odlučili da evo organizujemo plesno veče na Ilinčici, ljeto je, pa na otvorenom prostoru da to bude. Već smo organizovali plesni matine prošli mjesec, prije toga smo za 1. maj napravili kao neku probu, druženje, pa je naravno opet bilo plesa i evo sad došli smo do ove plesne večeri i vjerovatno ćemo u septembru još jedan plesni matine da održimo. Nadamo se da ćemo imati podršku turističke zajednice grada Tuzla. Da, evo, imala sam i sama priliku biti nekoliko puta na Ilinčici, evo kada se organizuju ovi plesni događaji, zaista bude lijepo, dosta sugrađana se odazove. Pa bude zaista lijepo, bude dobro druženje, oni koji vole zaplesati imaju priliku da plešu. Napravimo mi ujedno i svojevrsnu rošteljadu za one koji vole da se počaste malo sa roštilja. Tako da će i ovaj put, to jest danas od 16 sati početi roštiljada do nekih 17 sati, a onda ćemo poslije 17 sati otvoriti plesno veče, bit će plesna muzika. Svi oni koji žele da zaplešu, žele da plešu, a nemaju gdje, mogu večeras da dođu na Ilinčicu i da isprobaju podijum. Da, svakako. Evo, koliko plešu Tuzlaci? To je teško, teško pitanje. Ne znam kako da odgovorim na to pitanje, ali evo recimo daću primjer da smo mi prošle godine u septembru organizovali besplatan mjesec škole plesa za građanstvo i prisutno je bilo 70 zainteresovanih, što je jako veliki broj u odnosu na sve statističke podatke do sad. Najveći broj je bio tamo negdje 87. godine kada je bio popularan film sa Patrikom Svezijem Prljavi ples. Tada nam je na školu plesa došlo tačno 100 osoba koje su već bilo unaprijed i uplatili preko računa, tako da nikog nismo mogli da odbijemo, morali smo nekako da se snađemo s tim brojem. Ima zainteresovanosti, međutim, ljudi su u nekoj žurbi i teško stižu da riješe sve obaveze, a onda onako umorni, teško se odlučuju da krenu na bilo kakvu aktivnost, ne samo na plesnu aktivnost. Iako bi im ja sugerisao da nađu mali dio snage da se potjeraju da idu na neku aktivnost. Znači, ne mora to biti plesna aktivnost i sigurno će nakon te aktivnosti se osjećati bolje. Jer svaka kretna aktivnost je svojevrsna terapija, a ples je tu iznimka, jedna možda od najboljih, najučinkovitijih terapija psihičkih. Da, da, onaj ko dođe na taj prvi trening, da tako kažemo, prvi čas, sigurno će nastaviti. Teško je samo odlučiti se na taj prvi korak. Pa, otprilike tako. Da, znam. evo, plešu sugrađani svih generacija. Pa jeste, mi imamo članove, znači, od tineđerskog doba pa sve preko 80 godina, tako da se družimo bez obzira na razlike u generaciji, nekako ples dođe kao neki zajednički imenitelj za sve nas. Da, svakako. Tu su također i naši sugrađani treće životne dobi. Pa jesu, ima penzionera dosta, za njih je naravno snižena cijena, prikladna prema njihovim primanjima i moram da priznam da su oni najredovniji i najviše dolaze, najčešće dolaze na ples, znači vrlo malo izostaju, osim kad negdje putuju.
Tako da, vjerovatno, zato što imaju više vremena nego ostali jer su u penziji. Da, da. A evo, polovinom juna vi ste organizovali i Panonski festival. U biti stalno nešto radite. Pa jeste. Panonski festival je neka vrsta tradicije. Mi smo to radili prije neke 3 godine zaredom i evo sad 4 godine zaredom, evo sad 3. godinu zaredom, ovo je 7. Panonski festival. To je festival na kome se okupljaju plesači iz regiona i Bosne i Hercegovine. Ovaj put su na Panonskom festivalu bila 2 takmičenja. Jedno takmičenje je bilo državno prvenstvo u 10 plesova, to je održano u sportskom centru Mejdan, a na Panonskom jezeru na Bini održano je takmičenje u akrobatskom rock'n'rollu, to je Memorial Cup Mujanović Mirale Mlalo, koji je posvećen našem članu koji je preminuo u 47. godine. Da. Evo, vaši takmičari učestvuju i na raznim festivalima, evo, neki rezultati. Pa jeste. Recimo, sada se upravo, mi ne stajemo ni ljeti sa treninzima, tako da se spremamo već za svjetski kup u Poljskoj, u Krakovu. To će biti svjetski kup za sve kategorije, tako da će trajati 2 dana. Morat ćemo naravno povesti pomoćne trenere, jer ja ujedno idem i kao međunarodni sudija, sudit ću ta 2 dana svjetske kupove, tako da neću biti baš u prilici da budem sa plesačima, ali ja već spremam taktiku šta sve da se odradi prije odlaska na ovo takmičenje, kako bi takmičari što manje osjetili da mene nema s njima. Mm-hmm. Koliko je teško evo biti objektivan? Pa teško je biti objektivan, pogotovo kada su u pitanju naša djeca, znači naši takmičari. Pa čak kada su u pitanju i takmičari iz Hrvatske, zato što nekako smo u dobrim odnosima, ali sistem suđenja je tako postavljen da ukoliko neki sudija pretjerano subjektivan i da previsoke ocjene, gleda se prosjek ocjena i onaj ko najviše iskače iz prosjeka, njegov se rezultat ne uzima uopšte u obzir. Tako da tu treba biti oprezan i moramo se baš potruditi da budemo što objektivniji pri suđenju, jer ako bi pokušali da damo veće ocjene nego što takmičar zaslužuju, možda ih čak i oštetimo pa zauzmu lošiju poziciju. Mm-hmm. A evo, kada je u pitanju i ovaj Panonski festival, djeca, evo, rado plešu i učestvuju u svemu tome. Koliko je teško, evo, zadržati ih tu u plesu i pa danas, potaknuti? Danas ta mlađa djeca, mi imamo već nekoliko tinejdžera koji su standardni, znači odrasli su u klubu, od malih nogu su tu i standardno se takmiče, idu na takmičenja i izgleda kao da će se tu zadržati još duže vremena. Međutim, kada su nova djeca u pitanju mlađa, imamo jedan vrlo veliki problem, ja mislim u svim sportovima, da djeca ne vole napor, jer ako su treninzi previše zahtjevni, oni počinju odustajati. Uglavnom, vjerovatno je ova tehnološka revolucija učinila svoje sa mobitelima, internetom i tako dalje, tako da se djeca više orijentisana na neke vizuelne efekte na tim svojim elektronskim čudima nego na sport. Međutim, ipak ima djece koja zaslužuju pažnju i da se s njima radi, s tim da istražujući, zaključio sam da ne treba pretjerivati ni sa treninzima, jer ne smije se pretrenirati, jer može doći do oštećenja mišića i tako dalje. I evo, koji su planovi kluba do kraja godine? Pa imat ćemo još jednu organizaciju, još jednog takmičenja, vjerovatno u Srebrniku, jer radimo i u Srebrniku, i Živinicama, i Tuzli. I naši treneri rade i u Gračanci, u plesnom klubu Rock Step. Tako da, to je što se tiče organizacije naših takmičenja.
Imaćemo, znači, plesno veče negdje početkom septembra, do sredine septembra, na Ilinčici ponovo, odnosno, ne plesno veče, pardon, nego plesni matine, bit će u toku dana, pošto je septembra već malo hladniji, tako da ne planiramo baš u večernjim satima napolju to da odradimo. I naravno, tamo negdje krajem novembra ili početkom decembra, zavisi od prostora kada ćemo dobiti datumski, organizovat ćemo plesno veče, plesno kluba Flamenko u zatvorenom prostoru. To obično radimo u pozorištu mladih sa kojima dobro surađujemo. I na toj plesnoj večeri svi naši članovi će imati priliku da prikažu ono što su naučili u toku cijele godine. Oni koji budu imali dobre rezultate dobit će nagrade, oni koji budu već ispunili nekih 5 godina ili 10 godina članstva u klubu dobiju zahvalnice ili plakete. Tako da će to biti jedna, također jedna tradicionalna, vrlo dobra priredba. A ujedno polako se spremamo i za narednu godinu, jer naredne godine nam je jubilej 40 godina postojanja i mi smo u stvari najstariji plesni klub u Bosni i Hercegovini. Da, i evo, zbog svega toga, zbog tog bogatog iskustva kojeg imate, evo, prisutni ste i cijenjeni i na međunarodnoj sceni, evo, savjet roditeljima. Kako motivirati i koliko u stvari, da tako kažem, ne gurati dijete, nego insistirati na tome, evo, da se recimo bavi plesom? Pa ja bih roditeljima savjetovao da djecu uključe u bilo kakve aktivnosti. Zahvalan sam im ako ih dovedu na ples, u naš plesni klub ili bilo koji drugi plesni klub, ali bilo kakva aktivnost je bolja nego da djeca sjede kod kuće. Nažalost, ne mogu reći da se igraju na ulici. Danas je rijetkost vidjeti djecu na ulici. Međutim, ona djeca koja počnu trenirati, dešavaju se situacije da dijete se zaigra ili gleda neku seriju ili nešto radi, neku igricu, i u tom trenutku mrsko mu je da ide na trening, tada roditelji moraju da pritisnu malo i da potjeraju, jeste, jer ukoliko dopuste djetetu da danas, pa sljedeći put, pa još sljedeći put zbog nečega drugog odsustvuje sa treninga, gubi se diskontinuitet, gubi se navika, tako da obično takva djeca napuste bilo kakvu aktivnost. Ne govorim, znači, sada o plesu, nego govorim generalno o sportskim aktivnostima ili kulturnim aktivnostima. Recimo, pozorište, slikanje, nije bitno što je pitanje. Znači, mora postojati kontinuitet bavljenja, pogotovo je žalosno da treninzi za početnike obično su 2 puta sedmično. I kad 2 puta sedmično ne možete dovesti dijete na treninge, onda stvarno nema smisla, jer 2 treninga sedmično se mogu sigurno odraditi ukoliko se fino organizuje vrijeme. I jako je dobro da djeca se bavi bilo kakvim aktivnostima, to će olakšati roditeljima kasnije kad djeca odrastu, olakšat će im sigurno život i jednima i drugima. Mnogo lakše će moći da, inače, često roditelji imaju problema jer djeca im nisu išla na nekakvu aktivnost, nisu se socijalizovala, ostala su egoistična, sebična, jer je sve pa određeno njima, tako da ona djeca koja se bave nekim aktivnostima totalno se razlikuje od djece koja se ne bave ničim. Da. Da, i evo, razgovor ćemo emitovati nešto iza 17 sati, vi ćete na Ilinčicu otići ranije, no međutim, evo, trajaće vaše druženje tamo, pa evo prilika da pozovete sve one koji nisu, evo, od početka sa vama da dođu i pridruže vam se na ovoj plesnoj večeri i evo, uživate u zalasku sunca. Naravno, svi su pozvani, znači svi koji žele mogu da dođu, ako ne znaju plesati mogu da dođu da gledaju, da vide kako to izgleda, da dođu večeras poslije 19 sati ili poslije 16 ukoliko žele na roštiljadu, a pozivam i sve građane koji žele da nauče plesat na besplatnu školu plesa koja će se održati u septembru, to će biti na vrijeme objavljeno uskoro, znači svi zainteresovani imat će mjesec dana besplatne škole plesa. Tu mogu da probaju, da vide da li im to godi ta aktivnost
ili ne godi, ne more ništa da plate. To je u okviru projekta Svi na ples koje finansira grad Tuzla, tako da grad Tuzla daje poklon našim građanima besplatan mjesec dana škole plesa, ali i za djecu u 5 osnovnih škola također bit će po mjesec dana besplatne škole plesa. Opa, sjajno. Hvala vam mnogo što ste evo danas bili sa nama i podijelili sve ove korisne informacije i evo želim vam uspješno ovo plesno veče i lijep zalazak sunca. Hvala na pozivu. Dragi naši, dakle, evo, čuli ste, večeras otiđite do Ilinčice i uživajte u druženju i u plesu uz plesni klub Flamenco Tuzla. Naš gost bio je upravo predsjednik ovog kluba, Namik Trutović.